Bosna i Hercegovina je u 2018. godini zadržala dinamiku ekonomskog rasta poput onih zabilježene u posljednje 3 poslovne godine, odnosno realni rast BDP-a od 3% godišnje, usprkos brojnim unutrašnjim, institucionalnim i političkim izazovima. Međutim, u 2 posljednja kvartala 2018. godine osjetno je određeno usporavanje BiH ekonomije, prije svega zbog usporavanja obima izvoza roba te obima industrijske proizvodnje koji su ujedno i 2 ključna pokretača BiH ekonomije. Određeno usporavanje BiH ekonomije u posljednja 2 kvartala 2018. godine zasigurno treba posmatrati u svjetlu mnogobrojnih geopolitičkih nesigurnosti koje se dešavaju u svijetu. Mnogobrojne geopolitičke tenzije, trgovinski rat između SAD-a i Kine, Brexit, kriza u Italiji, dakle sve su to faktori koji su doveli do zapravo usporavanja kretanja ekonomije eurozone, rasta pesimizma na finansijskom tržištu, a time i do smanjenja očekivanih prognoza rasta za 2019. godinu. BiH ekonomija će se puno više oslanjati na snagu BiH izvoza usluga, čiji je primarni pokretač turistički sektor. Upravo je turistički sektor jedna od oblasti BiH ekonomije koja je uspjela u posljednjih par godina zabilježiti dvostruke cifre rasta, a u 2018. godini zabilježen je suficit u razmjeni sa inostranstvom od čak milijardu eura. Uslijed toga smatramo da je ovo jedna od oblasti BiH ekonomije koja će predstavljati veoma važan oslonac za razvoj BiH ekonomije u budućnosti.